Opština Pljevlja, petak 7. oktobar, proglasila je danom žalosti, a povodom tragične smrti dvojice mladih Pljevljaka koji su u sredu uveče oko 23 časa stradali u saobraćajnoj nesreći u blizini termoelektrane Pljevlja. Ivan Čavić bit će sahranjen 7. oktobra u 13 časova na seoskom groblju Rečko Brdo, dok će Ognjen biti sahranjen istog dana u isto vreme na seoskom groblju u selu Kakvuže. Dan žalosti obeležit će se isticanjem zastave na pola koplja na zgradi opštine Pljevlja, javnim službama, ustanovama i preduzećima čiji je osnivač opština, objektima mesnih zajednica i drugim ustanovama na teritoriji Pljevlja. Lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja svoj će program prilagoditi obeležavanju dana žalosti.